Ministar zdravlja Zlatibor Lončar najavio je krajem prošle godine vraćanje savjetovališta za dijabetičare u domove zdravlja kako bi se pacijentima na vreme dijagnostikovala šećerna bolest i sprečile eventualne komplikacije. Dopunom pravilnika o uslovima i načinu unutrašnje organizacije zdravstvenih ustanova predviđeno je da se kao organizaciona jedinica u domu zdravlja može formirati savjetovalište za šećernu bolest, rekao je ministar. Podatak koji sam skoro saznao da smo za 10 do 20 godina utrostručili broj pacijenata govori nam da smo pred ozbiljnim izazovima. Ja se nadam da će ovaj seminar, ne danas, potpuno sam siguran da će ovaj seminar pomoći svima vama, ljutim profesionalcima, da se što lakše i što bolje izborite sa tom epidemijskom slikom. Radi se upravo o tome da je Ministarstvo zdravlja u saradnji sa Medicinskim fakultetom u Beogradu i Odborom za dijabetes i endokrinološke sekcije Srpskog lekarskog društva organizovalo u stvari prvi u nizu edukativnih seminara koji bi trebalo da sada napravi jedan pregled promjena u stručnim stavovima koji su važni za rad lekara u dijabetološkoj zaštiti i onda u kontekstu najnovijih promjena u suštini za rad lekara koji će se angažovati u savjetovalištima za dijabetes. Ovo je jedan važan korak, prvi korak, ovaj je jedna edukacija koja pokriva ceo dijabetes. U pojedinim domovima zdravlja savjetovališta već postoje, ali je teže ministarstva vraćanje savjetovališta u najveći broj domova zdravlja širom Srbije, s obzirom na činjenicu da ova bolest značajno opterećuje pojedinca, porodicu, ali i zdravstveni sistem i zahteva saradnju na svim nivoima zdravstvene zaštite. Savjetovalište treba da pruži podršku izabranim lekarima, pacijentima, ranom otkrivanju šećerne bolesti, uspješnosti lečenja šećerne bolesti, edukaciju o bolesti, edukaciju o komplikacijama. Znate da šećerna bolest sa sobom nosi komplikacije na sitnim i krupnim krvnim sudovima koje mogu da dovedu do slepila, do oštećenja bubrega, do amputacija. Mi to sve treba da sprečimo jednim preventivnim radom, predavanjima. Savjetovalište treba da bude spona između primarne i sekundarne nivoa zdravstvene zaštite. Savjetovalište u stvari treba da da jedan sveobuhvatan, dobar odgovor u lečenju i prevenciji šećerne bolesti u Srbiji. Seminar Savremena dijagnostika, terapija i prevencija u šećernoj bolesti okupio je izuzetno veliki broj lekara i direktora domova zdravlja iz čitave Srbije, a slične aktivnosti će se nastaviti. Također, kasnije edukacije će biti u nekoliko smerova. Prvo, vezano za one probleme koji se budu iskristalisali kao najvažniji u radu samih lekara, a sa druge strane, kroz neke međunarodne projekte, kao što je na primjer projekat sa Danskom, Kraljevinom Danskom, ćemo razraditi potrebne promjene zdravstvenog sistema koje će biti od značaja za dijabetološku zaštitu uopšte, pa time i za sama savjetovališta. Dakle, jedan čitav spektar aktivnosti koje bi trebalo do kraja godine da aktualizuje problem dijabetesa, da aktivira naše potencijale u ovoj oblasti.